Na naslovnoj fotografiji videa prikazana je jedna od novih serija denacifikacije ukrajinskih militanata od strane operatera kvadrokoptera iz odreda Sparta. Stižu izveštaji o snažnom granatiranju Kramatorska koje su privremeno okupirale oružane snage Ukrajine. Pretpostavlja se da ruski artiljerci udaraju na lokaciju ukrajinskih militanata. Meštani u ovom trenutku čuju jake eksplozije u različitim delovima grada. Naši borci su dopunili fond za razmenu u pravcu Avdijevka. Zarobljeno je nekoliko boraca iz 53. brigade oružanih snaga Ukrajine. U pitanju su mobilisani ljudi, što znači da se radi o običnom stanovništvu. Prilikom pretresa kod njih su nađena dokumenta o mobilizaciji. Ruska vojska uništila je ukrajinsko-diverzantsko-izviđačku grupu, koja je pokušavala da forsira rezervoar Kahovka, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Roman Kodran, načelnik pres centra grupisanja Dnjepar, dao je izjavu da su snage bezbednosti sprečile teroristički napad u regionu Zaporožja.